predsjednik Srbije Aleksandar Vučić zajedno sa predsjednicima Rusije i Argentine Vladimirom Putinom i Albertom Fernandezom označit će danas putem videolinka početak proizvodnje ruske vakcine Sputnik V u Srbiji i Argentini. Vest da će lideri tri zemlje označiti početak proizvodnje Sputnika V prenela je ruska agencija TASS. Navodeći reči potparola Kremlja Dmitrija Peskova da će danas biti održan sastanak sa portfolio investitorima i kompanijama koje proizvode ovu vakcinu. Avion s komponentama za rusku vakcinu sleteo je u četvrtak uveče u Beograd. Ministar u vladi Srbije zadužen za inovacije i tehnološki razvoj Nenad Popović rekao je ranije da će se u prvom periodu od 4 do 6 mjeseci proizvesti 4 miliona vakcina Sputnik V. Očekuje se da bi prva vakcina iz instituta Torlak mogla da dođe do punkta za vakcinaciju za 10 dana.